podporučnik Dušan Stevančev. Član sam ekipe koja se priprema za učešće na tenkovskom biatlonu u Ruskoj federaciji. U ulozi sam komandira tenka. Danas smo prikazali dve trke po propozicijama za štafetnu individualnu trku. Individualna trka se vozi u kvalifikacijama za polufinale, dok se štafetna trka vozi u polufinalu i u finalu tenkovskog biatlona. Ove godine očekujemo malo bolji rezultat u odnosu na prethodne godine i izuzetno smo motivisani za učešće na Međunarodnim vojnim igrama u Ruskoj federaciji.